Već nekoliko godina slušamo priče o rekonstrukciji Doma kulture u Padini, o velikom projektu koji je trebalo da bude simbol zajedništva i kulture, a postao je simbol netransparentnog trošenja novca. Od 2021. godine do danas za taj objekat iz Slovačke republike stiglo, ako se ne varam, 200.000 evra, to je više od 23 miliona dinara javnog novca. Sredstva su dobijena u 3 faze, po 3 ugovora, potpisano od strane naše opštine i uprave za saradnju sa Slovacima u inostranstvu. Rokovi su bili jasno naznačeni da do kraja 2022. i 2024. budu završeni radovi i dostavljene fakture, fotodokumentacija, tehnički izveštaj, da sve bude javno dostupno. Danas, 4 godine nakon toga, nemamo ništa od toga, nemamo fakture, nemamo podatke izvođačima o tome šta je urađeno, šta nije. U izveštajima piše da su krov i konstrukcija završeni 100%,